Poslanica Kološanima, prva glava. Uvod. Pavle, apostol Hrista Isusa, voljom Božjom i brat Timotej, svetima i vernoj braći u Hristu u Kolosi, blagodat vam i mir od Boga Otca našega. Zahvaljujemo Bogu i Otcu, Gospoda našega Isusa Hrista, moleći se svagda za vas, pošto smo čuli za vašu veru u Hrista Isusa i ljubav koju imate prema svima svetima, zbog nade koja vam je spremljena na nebesima, za koju ste već pre čuli u istinitoj reči evanđelja koja je kod vas, kao što je po svemu svetu plodonosno i raste kao i kod vas od onoga dana kako ste ga čuli i poznali blagodat Božju u istini, kao što ste ga naučili od Epafarsa, našeg dragog soslužitelja, koji je verni Hristov služitelj za vas, koji nam je i javio o vašoj ljubavi u duhu. Hristova uzvišenost i Hristovo delo. Stoga i mi od onoga dana, kako smo to čuli, ne prestajemo da se molimo Bogu za vas i da molimo da se i vi ispunite poznanjem njegove volje u svakoj duhovnoj mudrosti i razumevanju, da živite dostojno pred Gospodom i da mu u svemu budete ugodni, plodonosni u svakom dobrom delu i rastući u bogopoznanju, jačajući se svakom snagom shodno moći njegove slave za svako strpljenje i ustrajnost, da s radošću zahvaljujete Otcu koji nas je osposobio da učestvujemo u nasljedstvu svetih u svetlosti. On nas je izbavio od vlasti tame i premestio u carstvo svog ljubljenog sina, u kome imamo izbavljenje, oproštaj grehova. On je slika nevidljivoga Boga, prvorođeni sveg stvorenja, jer je u njemu stvoreno sve što je na nebesima i na zemlji, sve vidljivo i nevidljivo, bilo to prestoli ili gospodstva ili poglavarstva ili vlasti, sve je njegovim posredstvom stvoreno i za njega. I on je pre svega i sve u njemu ima svoje postojanje. On je i glava tela crkve, on je početak, prvorođeni iz mrtvih, da u svemu on bude prvi. Jer je Bog blagoizvoleo da se u njemu nastani sva punina i da njegovim posredstvom sve izmiri sa sobom, stvorivši mir njegovom krvlju na krstu, te da njegovim posredstvom izbavi sve što je na zemlji i što je na nebesima. Pa i vas, koji ste nekada bili otuđeni i neprijateljski nastrojeni svojim smeranjem u zlim delima, sada je izmirio smrću njegovog ljudskog tela, da vas svete, neporočne i besprekorne postavi predase, ako samo ostanete u veri, utemeljeni i čvrsti, ne odvraćajući se od nade evanđelja koju ste čuli, koja je propovedano svakom stvorenju pod nebom, čiji sam ja služitelj, ja, Pavle, postao. Apostolova zabrinutost zbog lažnih učitelja. Sada se radujem u svojim stradanjima za vas i na svom telu nadopunjujem ono što nedostaje Hristovim nevoljama za njegovo telo, koje je crkva, čiji sam služitelj, ja postao po božanskoj uredbi koja mi je dana za vas, da ispunim Božju reč, tajnu koja je bila skrivena od vremena i naraštaja, a sada objavljena njegovim svetima, kojima je Bog hteo da obznani kako je bogata slava ove tajne među mnogobošcima. Hristos u vama, nada na slavu.
Njega mi objavljujemo, stavljajući u srce svakom čovjeku i učeći svakog čovjeka u svoj mudrosti, da svakog čovjeka postavimo savršenim u Hristu. Zato se i trudim, boreći se shodno njegovoj delotvornoj sili, koja je u meni silno deluje.